Psihodelici su psihoaktivne substance koje uzrokuju promjenu u percepciji, mišljenju i raspoloženju, a prisutne su u ljudskom rodu od njegovih prapočetaka. Sredinom 20. stoljeća opet su prepoznati, ovog puta kao pomagač u osobnom razvoju za medicinske potrebe, no trebalo je pričekati početak 90. godina 20. stoljeća kako bi se i opet ponovno otkrio medicinski potencijal psihodelika. Psihodelici izazivaju izmijenjeno stanje svijesti poznato kao raspad ega, kako je to objelodanjeno u studiji sveučilišta Adelaide. To stanje stvara osjećaj u kojem je mozak u direktnom i intenzivnom svijetu, što proizvodi i duboko iskustvo povezanosti i neograničenosti. Naše ja samo je model, filter spram iskustava koja nas okružuju, a psihodelici ga kao takvoga i otkrivaju. Zbog toga su mnogi ljudi koji su sudjelovali u kliničkim istraživanjima i isprobavali psihodelike to iskustvo opisali kao najdublje iskustvo njihova života. U proteklih nekoliko godina upotreba psihodeličnih supstanci u liječenju mnoštva mentalnih zdravstvenih problema postala je česta tema u medijima. Neka od istraživanja ušla su u fazu 3 kliničkih proba u 10 zemalja, od Kanade, SAD-a preko Europe do Izraela. I njih ćemo sve sresti ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Ratko Martinović je podcaster i autor knjiga Subliminalne poruke i društveni inženjering, te romana Kaleidoskop. Svi su oni na neki način u vezi sa današnjom temom. Dobro večer. Dobro večer. Tema kojom se danas bavimo, a to su psihodelici, počinje u nekakvoj pradavnoj prošlosti, s obzirom da se čini da su prvobitna društva na zemlji općenito koristila u razne svrhe i možda i ne danas danama nepoznate, upravo razne biljke iz prirode od koje su mnoge bile psihodelične. Pa gdje nas može odvesti ta povijest, koliko se istraživala ona, tko ju je istraživao i što se pokazalo? Sad pa možemo nekako povezati temu sa samom povijesti, sa antropologijom i sa psihonautima s kojima ćemo se nešto kasnije susresti kroz, naravno, kroz emisiju. Dakle, teza od jednog od najpoznatijih psihonauta i publicista 20. stoljeća Terensa McKenna je ona da su praljudi, odnosno pračovjek, da je u jednom određenom trenutku imao kontakt sa psilocibinskim gljivama i da je samim tim kontaktom, odnosno konzumacijom psilocibinskih gljiva, razvio svoju racionalnu svijest. Naravno, tema koja nije znanstveno dokazana, no na njezinim tragovima kasnije se nadovezao Paul Stamets, danas možda i najpoznatiji profesor mikologije na planeti Zemlji, osobni prijatelj Terensa McKenna, inače ovako zanimljivo lik po kojem su nazvali jednog od trenutno glavnih likova u novom serijalu Zvijezdane staze, dakle prilično popularan znanstvenik. On također smatra da je najstariji organizam na planeti Zemlji iz područja gljiva i samim time je logično da su se sve ostale vrste, odnosno svih ostalih vrsta razvijala iz gljiva. Je li to bilo kroz konzumaciju psilocibinskih, odnosno psilocibinskih gljiva ili direktnim razvojem, ne znamo, no razvoj svijesti možemo kroz teze od Paula Stameca, od Terensa McKenna i nekih drugih psihonauta poput recimo Grahama Hancocka, jednog britanskog publicista, Chrisa Everarda, povezati sa psihodelicima. Dakle, 4 su osnovna psihodelika vezana uz određene kontinente, dakle uz određene civilizacije na određenim kontinentima. Tu je naravno psilocibin koji smo spomenuli, meskalin vezan uz peyotl, vezan uz peruansku baklju i San Pedro, DMT vezan uz ayahuasku i muskarin vezan uz gljivu muharu, dakle sibirsku kulturu koja se razvijala paralelno uz te psihodelike. Dakle, ako vjerujemo ovoj četvorici publicista i znanstvenika, ljudska svijest ide paralelno, odnosno razvoj ljudske svijesti ide paralelno uz konzumaciju psihoaktivnih biljki. Ove 4 tvari se nalaze u 4 vrste biljaka koje su raspoređene po kontinentima, jesam li dobro shvatio? I sad bi mogao odmah se povezati usto. Dakle, Afrika je nekakva kolijevka čovječanstva i po Terensu McKenna
upravo je taj pračovjek, odnosno primordijalni čovjek, konzumirao psilocibinske gljive, te u Africi stekao svjesno stanje, odnosno taj racionalni i duhovni aspekt. Što se tiče samog šamanizma, mnogi ga vežu uz sibirski šamanizam, dakle taj prvotni šamanizam je proizlazi iz Sibira, pošto je tamo naravno okruženje kako je, onda su i psihoaktivne biljke nešto teže za uzgajati. Spomenuo sam malo prije muharu, pa je cijela europska tradicija vezana uz muhare. Dakle, kada bi Aziju uzeli kao prvotnu kolijevku čovjeka, odnosno šamanizma u ovom slučaju, onda bi i psihodelike mogli vezati uz Aziju, pa evo imamo primjere Sibira, Indokine i nekih od otoka poput Japana, Južne Koreje, Sjeverne Koreje, odnosno Filipina, gdje su postoje određeni dokazi da su konzumacijom muhare, dature, sirijske rutvice, atrope, beladone, drevne civilizacije, ne samo imale taj duhovni aspekt, odnosno duhovni koncept kojeg su razvijale kroz usmenu predaju i tradiciju, nego su i čitavu kulturu korištenja psihoaktivnih biljki širile dalje na svijet. Dobro, ovdje postoji sad jedan popis kojeg i nije potrebno cijelo nabrajati, s obzirom da su po raznim dijelovima svijeta, Azija, Sjeverna Amerika, Središnja Amerika, Afrika, Europa, Australija, Oceanija, popisane razne do sad otkrivene biljke koje su negdje bile korištenje, neke od njih su poznate kao recimo u Južnoj Americi kanabis, duhan, gljive razne, koka, u Europi su to bili med, alkohol, muhara, kanabis i tako dalje, u Australiji nešto treće. Pa da se ne izgubimo u svim tim detaljima, mogli bismo reći, s obzirom da se kasnije spominju drugi i treći val kada se priča o povijesti istraživanja psihodelika, da se nekako u toj podjeli taj pra povijesni val zvao kao prvi val. On imao neke svoje odlike, on se zbivao u vrijeme dok su ljudi živjeli u malim zajednicama, pa koje su bile njegove odlike, kako se u ta vremena kada se gledaju suvremeni ostaci nekih naroda, takozvanih primitivnih, iz kojih se može vidjeti ponešto i o našim starim precima, kako su stvari oni koristili takve psihodelične biljke kojih na svakoj livadi ima vjerojatno stotine. Možemo reći da je taj prvi val da je odlikovao sve ono što odlikuje tipično šamanističke, animističke zajednice, dakle šaman, odnosno vrač, praktikant koji svom plemenu, bilo za nekakvu ceremoniju prijelaza ili za prelazak u neke ratničke vode ili naravno ceremonija prilikom umiranja, dakle bi koristio psihoaktivnu biljku s kojom bi određenog konzumenta dovodio u viša stanja svijesti. Dakle, samim time možemo reći da su postojale biljke učiteljice, biljke iscijeliteljice, kao što ste rekli nešto ranije, neke biljke koje su bile balansi u samom ritualu, odnosno ceremoniji. Dakle, jedna određena plemenska zajednica bi bila podvrgnuta psihoaktivnim biljkama koje su u svojoj srži netoksične i neadiktivne i samim time nemaju isključivo pozitivne efekte. Naravno, imamo i ove, koje ćemo nešto kasnije spomenuti, i neke negativne aspekte psihoaktivnih biljki, no u ovim drevnim vremenima najčešće su ratnici i šamani konzumirali psihoaktivne biljke i dosezali neke više razine svijesti. Što se zbivalo od tog vremena do danas? Znači, moramo nekako sagledati možda tih par tisuća godina da bismo vidjeli kako se sve ponovno vraća kući negdje u 20. stoljeću. Što se zbivalo sa tim tradicijama i kada su u stvari one na neki način, možemo reći, nestale ili postale čak i nepoželjne u ljudskom društvu? Pa možemo reći da su se tradicije razvijale, kao što sam rekao nešto ranije, od šamanizma i animizma pa do prvih civilizacija, odnosno prvih konstrukcija društva, socioekonomskih sustava i velikih carstava koje su se rasprostranjivale na određenim kontinentima. Dakle, kad bismo gledali po kontinentima, prvi koji su to strukturalno povezali u literaturu bili su Kinezi, koji su napisali veći broj stranica vezanih uz medicinska i duhovna svojstva kanabisa. S druge strane imamo Azteke
u centralnoj Americi koji su slične stvari pričali, odnosno pisali o gljivama. Zanimljivo je da su i razvoj nekih velikih civilizacija kroz povijest također imali svoje psihodelike, pa je čak mogli bi reći teže pronaći neku civilizaciju koja nije koristila psihodelik nego ono koja je koristila. Dakle, recimo imamo i drevni Egipat gdje je korijen mandragore korišten kao jedan bitan simbol prijelaza u odraslu doba, dakle i plavi lotos. S druge strane imamo i civilizaciju doline Hindu, onda civilizaciju indijsku, također koji koriste, ne znam, nekakve napitke poput recimo some, za koje se dan danas ne zna. Ne zna njezin puni sastav. Također imamo Izrael gdje se koristio kanek bosim, neki tvrde da je to ulje od kanabisa. Stara Grčka Kikeon, također napitak koji je vezan uz škole misterije. Dakle, praktički sve drevne civilizacije pa do 18. 19. stoljeća koristile su psihoaktivne biljke. Tek je doba inkvizicije, odnosno doba sustavnog uništavanja indijanskih civilizacija, bilo u Europi, bilo u Južnoj i Sjevernoj Americi, dovelo do kraja tu sustavnu uporabu psihodelika. Dakle, dobro, evo, prije nego što odemo na 20. stoljeće, možda bi bilo potpuno, pogotovo u kontekstu znanstvenih studija koje su se događale u drugoj polovici 20. stoljeća, objasniti što to uopće zapravo psihodelici jesu. Psihoaktivne biljke. Dakle, ajmo ih prvo ovako. Prvo ćemo ih svrstati u nekakve određene okvire. Dakle, imamo krovna podjela, možemo reći da su halucinogene biljke ili halucinogene supstance. Dakle, danas imamo i nekakve supstance koje su laboratorijsko podrijetlo, dakle sintetičke, nisu isključivo vezane uz psihoaktivne biljke, a također imaju psihoaktivno djelovanje. Halucinogene biljke dijele se na psihodelike, to smo nešto već ranije spomenuli, dakle od psilocibinskih gljiva koje su korištene u čitavom nizu tradicije, možemo reći čak da su jedna arhetipna biljka vezana za čitavu zemlju, poput recimo kanabisa. Naravno imamo kaktuse najčešće meskalinskog sastava. Onda zatim imamo empatogene, recimo najpoznatiji empatogen koji nije korišten sve do 20. stoljeća, sasafras biljka, odnosno sasafras drvo iz Kambođe, iz kojeg se danas ekstrahira jedna poznata ovako, čak bih rekao, party droga MDMA, koja ima empatogena svojstva. Zatim tu su disocijativi, koje također možemo, najčešće možemo vezati uz ove sintetičke supstance, poput recimo jednog životinjskog anestetika, ketamina, koji je danas najzreliji za laboratorijsko testiranje. No dobro, ostanemo kod ove riječi psihodelice, s obzirom da tu postoje nešto zbog čega je ta crta toliko prisutna. Na razne načine čovjek može promijeniti svoju svijest od čiste euforije i sreće do alkohola ili tako dalje. No što je ona kvaliteta koja razlikuje, znači nekakva osobina inherentna koja razlikuje baš psihodelik od svih ovih drugih, pa i onih nespomenutih agensa koji djeluju na čovjekovu percepciju? Da, onda bismo mogli bolje uzeti jedan termin koji je iskovao upravo Terence McKenna, a on na jedan način razlikuje sve ovo što sam naveo, dakle nekakve sintetičke supstance, ekstrakcije od samih biljaka, to se zove enteogen. Dakle, enteogen je zapravo psihoaktivna biljka koju su šamani koristili u šamanističkoj ceremoniji, odnosno obredu, i ona isključivo služi za širenje svijesti, a ne kao recimo disocijativi za odlazak od svijesti ili delirijanti poput, kao što ste rekli, alkohola za sužavanje svijesti. Dakle, psihodelici isključivo služe za širenje svijesti, onda imamo naravno i ove neke primjere gdje se vežu uz alkoholna pića koja su recimo tradicija i ovih tu krajeva, dakle, i uz neke druge stvari koje naravno je također ima psihoaktivno djelovanje. Recimo, jedan od primjera, čisto da gledatelji malo povežu, jedan od primjera gdje se veže alkohol sa psihoaktivnom biljkom, možda najbolji primjer je apsint, u kojem se nalaze psihoaktivni terpeni i miristicin, dakle dva terpena koja imaju psihoaktivno djelovanje i jedan alkaloid. U ovom slučaju apsince iz biljke anis se koristio i u ovim krajevima, dakle također ima jedno halucinogeno djelovanje. Kada pričamo o postupnoj zabrani psihoaktivnih biljaka do koje je došlo u 20. stoljeću,
Gdje se i kada to zbivalo, kada se uopće obratila pažnja na cijeli taj set i danas vrlo egzotičnih i nesvakodnevnih biljaka? Pa možemo reći da je zabrana išla paralelno sa popularizacijom. Neki će reći da je popularizacija napravila puno toga dobroga, što definitivno je istina, ali i samim time je privukla pozornost legislativnih vlasti i farmaceutske industrije koja iz samih biljaka nije mogla, koje same biljke nije mogla patentirati, pa je onda ekstrahirala određene elemente koje kasnije kroz patente prodavala ili naravno nakon prohibicije alkohola i ponajprije nekih drugih narkosubstanci poput recimo heroina koji je dolazio iz opijuma. Dakle, samim time su onda počeli zabranjivati sve psihoaktivne substancije jer iz nekog nepoznatog razloga zakonodavci su pomislili da bi bilo, dobro zabraniti čak i znanstvene studije koje su vezane uz psihodelike. Nekako možemo reći da je to početak 20. stoljeća, odnosno kraj Prvog svjetskog rata, gdje je Njemačka kroz ratne sporazume, Njemačkoj je bilo zabranjeno uvoziti određene biljke i onda samim time u toj jednoj strci i u već navici njemačkog stanovništva, ponajviše govorimo o sjeveru Njemačke, o Berlinu, gdje je, mislim da je u tom trenutku bilo preko 90% konzumenata psihoaktivnih biljki. U trenutku kada im je zabranjeno uvoziti određene biljke, onda se farmaceutska industrija počela razvijati i počela ekstrahirati psihoaktivne supstance, kažem, koje su kasnije kao takve i zabranjene. Kada se priča uopće o svim tim supstancama, poznato je da su mnoge, na mnoge načine čovjek može otrovati, da tako kažem. Od pretjerane hrane, pića, da se ne govori o alkoholu od kojeg se na kraju krajeva nakon stanovite količine može i umreti i slično. Drugim riječima, sve te psihoaktivne supstance se uvijek povezuju s nekakvom toksičnošću, sa nekom idejom o navici, o stvaranju nekakve potrebe buduće i slično. Kod psihodelika opet se radi o biljkama koje na neki način utječu na čovjekovu svijest ili percepciju, no u kojoj mjeri su one toksične, stvaraju li nekakve navike, koje je njihova nekakve zajedničke osobine u tom smislu, zbog čega bi one, kako se može naslutiti iz vašeg odgovora, bile drugačije od ovih drugih tvari? Pa opet moramo tu rangirati psihodelike. Naravno, kada pričamo o psilocibinu, recimo, on je netoksičan, neadiktivan. Većina psihodelika, ono što razlikuje psihodelike od ovih ostalih zabranjenih droga je upravo ta neadiktivnost. Dakle, nema zabilježenih slučaja da je neko postao teški ovisnik o psihodelicima. Dapače, najčešće opetovano konzumacija psihoaktivnih biljki samo smanjuje njihov efekt kroz dane i onda recimo kumulativno djelovanje ne bi niti postojalo. Ono što znanstvenici recimo sa John Hopkins sveučilišta pokušavaju uvijek vezati uz psihodelike su 4 osnovne komponente koje ih odlikuju. Dakle, set and setting, odnosno okruženje i društvo u kojem se psihodelik uzima. Set and setting je za psihodelike iznimno povoljan, no naravno u određenom kontekstu može biti iznimno nepovoljan i to ih također razlikuje od ostalih laboratorijskih droga. Doza koju u ovom slučaju najčešće odlučuje šaman, odnosno ili neka osoba koja je već ranije uzimala, i sigurnost koja je kod psihodelika prilično visoka. Dakle, možemo reći iz ove, kada bismo ove 4 točke analizirali, da je psihodelike najopasnije bilo uzimati kod osoba koje imaju određene otponce psihičkih bolesti, najčešće vezanih za šizofreniju. Naravno, imamo i dio znanstvenika koji tvrde da upravo uzimanje psihodelika bi u određenom pozitivnom okruženju moglo liječiti psihičke bolesti. Pa tako od prvog trenutka zabrane psihoaktivnih biljki pa sve do današnjih novih studija koje, kako bi rekao, rebrandiraju, odnosno destigmatiziraju psihoaktivne biljke, da je upravo ta klinički potencijal jedna od najvećih niti vodiljaka nekakvoj budućoj legalizaciji psihoaktivne biljke ili laboratorijskoj uporabi. Pa evo, ja sam sa interneta isprintao nekoliko vijesti iz popularnih sajtova ili znanstvenih. Recimo, jedno spominje upravo istraživanje na John Hopkins medicinskom sveučilištu, gdje su
pokazano da zapravo nema nekih nuspojava i slično. Pa onda postoje istraživanja u Norveškoj, u Trondheimu i tako dalje, gdje se pokazuju dobrobiti za mnoge aspekte, od čak od fizičkih do mentalnih oboljenja. To se sve zapravo može naći, ako nekoga ta tema zanima. Možemo se malo vratiti opet u prošlost. Svi ti psihodelici su jako postali popularni, čak su dali i duh i ime, čak i dizajn pokretu 60-ih godina, djeca cvijeća, hippie pokret i slično. Koji su se tamo pojavili istaknuti likovi i koja je bila, koja je bila to razvojna faza u percepciji psihodelika? Pa možemo reći da je Albert Hofmann 19.4.1943. onaj famozni Bicycle Day otvorio vrata suvremenom uzimanju, odnosno suvremenoj popularnosti psihodelika. Dakle, iako u ovom slučaju LSD je jedna sintetizirana supstanca koju on otkrio 4 godine ranije, mislim da je u biti 5 godina ranije, i onda je jednom igrom slučaja iskoristio tu supstancu, otišao izvan svog laboratorija i naravno u toj jednoj prilično ovako živopisnoj vožnji po prvi puta spoznao puni kapacitet LSD-a. Dakle, neposredno prije pokreta djece svijeća, odnosno hippie pokreta, LSD je zapravo izašao u, rekao bih, u vojni sektor na način da su tajni vojni projekti poput recimo MK Naomi, MK Ultra koristili LSD u prvom trenutku tako što su smatrali da je toksičan, pa su onda davali vlastitim vojnicima koji su se naravno ponašali tipično kako to izgleda pod žestokim djelovanjem psihodelične supstance, a onda kasnije su to koristili u nekakvim fazama ispitivanja i vojnog pranja mozga. A što se Hofmanu toliko dopalo? Rekli ste da je on uočio puni potencijal. Koje je bilo njegovo zanimanje i čega je i u čemu je uočio potencijal? Da, to je jedan švicarski doktor koji je naravno istraživao određena različita stanja svijesti i ajmo to tako reći, nakon Bicycle Day-a toliko je to imalo efekt na njegov život, on je jednostavno počeo vjerovati da te psihoaktivne supstance ljudima nakon samo jedne konzumacije mogu promijeniti čitav život. Imamo tu još nekoliko imena za spomenuti. Da, ono što je bitno kod Hofmana, osim LSD-a, on je sintetizirao i psilocibin i psilocin, dakle on je na temelju onoga što je radio, što je slučajno otkrio, njegova čitava karijera i kultni status kasnije kod djece cvijeća, neki kažu i u tim određenim američkim vojnim projektima, su upravo stekli nasljeđe na tom njegovom otkriću, slučajnom otkriću LSD-a. No, mislim da bi i sa Hofmanom, bez Alberta Hofmana, bi se neke stvari onako i ovako kroz vrijeme razvile. Ko je skovao izraz psihodelik? Jedan psihijatar, dr. Humphrey Osmond, također prilično popularan uživatelj psihoaktivnih biljki. Ono što je bitno navesti, to su neka vremena kada je prilično ovako romantično, pa rekao bih i popularno bilo koristiti psihodelike, pa ne samo u nekakve znanstvene svrhe, laboratorijske eksperimente, nego i u rekreativnom smislu. No, ako je Albert Hofmann otkrio LSD i na temelju njegovog rada LSD je populariziran, onda na temelju jedne knjige nešto kasnije je čitava kontrakultura djece svijeća dobila svoj zamah. Mislim da je, treba spomenuti definitivno knjigu Doors of Perception, odnosno Vrata percepcije od Aldousa Huxley iz 1957. i jedan ovako duhovni nastavak, kako bi to tako mogu reći, Raj Pakao, koji se nadovezivao na konzumaciju, u ovom slučaju meskalina koji je bio ekstrahiran. I Aldous Huxley je posve nenadano popularizirao jednu temu koja će svega možda 7-8 godina kasnije razviti najveću kontrakulturalni pokret 20. stoljeća. Sam izraz psihodelik, zapravo što je trebao značiti? Na temelju čega je uopće skovan? Ako je Aldous Huxley recimo skovao termin psihodelija, čisto da ovako da povežem, njegov brat Julian Huxley skovao termin kiberdelija. Dakle, ako je psihodelija jedan duhovna ekstaza, onda bi kiberdelija bila jedna transhumanistička ekstaza i rekao bi da je na njihovom radu kroz sljedećih 20 godina
čitava kontrakultura 20. stoljeća nastala, dakle i 21. stoljeća, i rekao bih da je psihodelija izričito vezana uz duhovni aspekt čovjeka, dok je kiberdelija izričito vezana uz spajanje sa mašinom. Ima tu puno ideja, to jest puno imena koja su se počela pojavljivati 60-ih, 70-ih, pa i u najnovije vrijeme. Ima li još nekih značajnih koje bi možda trebalo spomenuti, koji su se njima bavili, recimo negdje ovdje vidim u bilješci Richarda Evansa, Schulza, pa još nekakve ljude koji su dali neki svoj doprinos ukratko, pa koji bi to bili i ukratko što su i iz kojeg aspekta prišli toj temi? Pa da možemo tako nekako kronološki kroz vrijeme. Richard Evans Schultz, dakle otac suvremene etnobotanike i autor prve iznimno bitne knjige Vodič za halucinogene biljke, dakle tad još nije postao taj naziv psihodelici. On je prvi zapadnjak koji je sustavno otišao u Amazonu i proučavao psilocibinske gljive, proučavao je jutarnju slavu, odnosno morning glory, drži LSA, jedan element jako blizak upravo spomenutom LSD-u. Prvi je ispitao i ayahuasku, odnosno i opo, i sve to postavio svom antropološkom i etnobotaničkom vodiču, koji je jedno vrijeme stajao zakopan negdje u policama sveučilišnih knjižnica, no nakon knjige Aldousa Huxleya jedan veliki val interesa za psihoaktivne biljke širio se zapadom. Možda se ne bi ništa ni dogodilo da se nisu pojavili Nikola Sand i Tim Scully, koji su razvili famozni Sunshine LSD 1966. i oni su prvi koji su odlučili kolokvijalno dilati LSD na veće količine po prilično niskim cijenama, i onda se iz toga njihovog, kako oni to nazivaju, društvenog hobija razvio hippie pokret, odnosno pokret djece cvijeća u High Ashbury četvrti u San Francisco, dakle nekako paralelno kao jedan otpor vijetnamskom ratu. Da, dobro, to jedna sad slijedi jedna priča poznata iz američke pop kulture, no ubrzo su slijedile zabrane svih psihodelika, pa je tako iz znanstvenih studija, kada se to dogodilo i što je u tom trenutku prekinuto i da li je možda nešto i nastavljeno? Pa zabrane su paralelno došle sa popularizacijom, jer istog, ajmo reći da je ta kontrakulturalna pokret djece cvijeća jedna ovako možda i malo predimenzionirana priča, no znanstveni aspekt koji je pratio cijelu priču definitivno nije predimenzioniran. Recimo, spominjali smo neka imena, pa evo mogu nabrojati Timothy Learya, Stanislava Grofa, Terence McKenna, kojeg smo spomenuli nešto ranije, onda i pop kulturu koja je to sve pratila, dakle popularizacija je bila sve veća i veća, i samim time opet se vraćamo na onaj negativni aspekt psihodelika, dakle psihodelici su se uzimali izvan ovoga set and setting okruženja, izvan ceremonije, izvan svog šamanističkog spektra, i samim time su bili, ih mogu uzeti praktički kogod je. Više nisu služili za duhovne probe nego za zabavu, mogli bi se. Za zabavu, za rekreaciju, što kažem, što može biti najbolja stvar za podizanje nečije svijesti, ali može biti i jednosmjerni put ka psihičkim oboljenjima, dakle širenju psihičke bolesti koje su čučale u nekome, i naravno kada nemate terapeuta, odnosno šamana i nekakvu stručnu ruku koja će vas voditi kroz ceremoniju, onda dolazite u određene mogućnosti problema ili društvo koje vam ne odgovara, nekako, naravno sve ono što je nekako bazično vezano uz pokret djece cvijeća. Dobro, kada se onda dogodile su se zabrane i što se tu zbivalo, kakvi događaje i sa kakvim, kakva je bila recepcija tih zabrana, tko je slušao, tko nije? Pa evo, vrlo brzo je došla zabrana, ako je 1966. popularizirana priča, već je 1970. je došao Control Substances Act, gdje su one famozne podjele droga, bih mogao reći, ako kažem droga je možda malo glup naziv, jer stari narodi su većinom riječ droga koristili i za lijek i za psihoaktivnu supstancu i za otrov, dakle, što je naravno i kasnije uvriježeno, no podijelili su nekakve klase, razrede te psihoaktivne supstance, i onda smo došli do situacije gdje su u prvu klasu psihoaktivne supstanci, odnosno kontrolirane supstanci, kako to nazivaju u SAD-u, stavljene
stavljene supstance koje navodno nemaju apsolutno nikakvu medicinsku dobrobit, a među njima je recimo bio i kanabis, među njima je bio i LSD, i psilocibin, i meskalin. Dakle, vlast se odlučila prilično žestoko obračunati sa tim kontrakulturalnim pokretom, koji im je naravno djelovao i na čitavu politiku SAD-a u to vrijeme. Što se zbivalo sa tim istraživanjima koja su se prekinula, nastavljala? Da, istraživanja u ono vrijeme su bila ovako dosta bazirana na nekakvoj želji entuzijasta. Recimo, Timothy Leary je radio ta istraživanja i njega su vrlo brzo deklasirali i izbacili sa sveučilišta. Naravno, i na tom čitavom njegovom radu su bazirana neka druga istraživanja u isto vrijeme, dakle svega u tom prozoru od te 3-4 godine, kada je zabranjeno sa par tih sveobuhvatnih anti-narkozakona. Istraživanja su u potpunosti nestala u SAD-u, no naravno Europa nije poznavala takve zabrane, pa je u Europi na nekim od sveučilišta poput Imperial College u Londonu i neki drugi sveučilišta u Göttingenu u Njemačkoj su istraživanja i dalje provođena na nešto drugačiji način nego što su istraživanja provođena u SAD-u. Dakle, američka praksa istraživanja bila je izričito vezana uz štetnost psihoaktivnih tvari i uz njihov potencijal, dakle uz njihov potencijal što one zapravo rade, dok su Europljani više bazirali istraživanja na tome kako mozak izgleda na samoj psihoaktivnoj tvari, i onda su došli do vrlo zanimljivih zaključaka, poput onoga recimo da sa Imperial College da je mozak na psilocinu, odnosno psilocibinu, interkonekcija moždanih sučelja je daleko, daleko veća i mozak postaje poput jednog velikog uključenog računala tijekom konzumacije psihodelika. Dakle, u SAD-u su nešto drugačije izgleda istraživanja, no Sandoz kao takav je sve do 1982. proučavao svoj najpoznatiji patent LSD, tada su i oni zaustavili istraživanja i sve se svelo na doktora Sanda Šulgina, koji je u jednom, pa rekao bih, skrivenom okrilju svoje kuće u jednom laboratoriju proučavao i dalje te supstance sa svom suprugom, i to je radio godinama i godinama, i to ne samo da ih je proučavao u tom u zabranjenom okruženju, nego ih je i dalje ekstrahirao, pokušavao je stvoriti nove supstance, i onda je kao temelj toga njegovog istraživanja samo jednog dana se na tržištu pojavila knjiga Pihal, dakle dva velika toma knjige koja je totalno iznenadila čitavu američku javnost, američku znanstvenu javnost i naravno one koje... Kako su se zvali knjige? Naravno one koje takve stvari najčešće trebaju zabraniti, to je DEA, koji se paralelno, dok je u Americi navodno bila zabranjena psihodelija, se borio sa nekakvim narkokartelima u Kolumbiji i Meksiku. Knjiga se zvala Pihal i sastojala se od dva toma i danas je to vjerojatno najsveobuhvatnija knjiga o povijesti psihoaktivnih supstanci. Prvi tom je sadržavao pokuse na 179 fenetilamina, a drugi tom na 55 triptamina. Dakle, čovjek je sam sebe upotrebljavao kao pokusnog kunića i na sebi eksperimentirao sa psihoaktivnim supstancama. To u Europi nije bilo tolika neobičajna praksa, pošto je dr. Stanislav Grof recimo paralelno radio posve legalno u Češkoj i slična ispitivanja. Pa u stvari je baš u ovoj emisiji i psihijatar Stanislav Grof i pričao kako je tek kasnije, kada je LSD zabranjen, on prešao na tehnike disanja koje su u stvari stvarali iste učinke, tako i razvio svoju tehniku. Od 1971. do 1993. kad pričamo o Americi, znači nema istraživanja, bilo je tu vjerojatno i nešto suđenja i takvih stvari, ali da sada ne potrošimo vrijeme na sudske trakavice. Što se sad počelo događati od 1993. godine, što se promijenilo i sa čime se danas, to jest možemo reći danas ako pričamo u kontekstu svih tih stoljeća, zapravo nastavilo. Što se to 1993. recimo promijenilo? Pa za početak bitno je navesti da je kanabis paralelno već 80. godine imao prve takozvane milosrdne pacijente, a 1991. dogodio se veliki sudski presedan gdje je bračni par Jenkins, pošto se tada širila velika
pa recimo medijska pompa i epidemija virusa HIV-a, braći par Jenkins koji se liječio sa kanabisom je oslobođen na Vrhovnom sudu i samim time se nekako počelo sve fleksibilnije i fleksibilnije gledati na psihoaktivne supstance. Naravno, rat protiv droga famozni koji je trajao 80. godina, 1993. je praktički propao sa dolaskom Bill Clintona na vlast i samim time su se počelo otvarati vrata ka ponovnom istraživanju psihoaktivnih supstanci. Dakle, nekakav moratorij od 25-6 godina je stajao sve do velikog istraživanja doktora Rika Strassmana u kojoj je na jednoj većoj količini pacijenata iskušavao DMT, odnosno dimetiltreptamin, psihoaktivni spoj koji možemo naći u više različitih biljaka, kojih je najpoznati taj amazonski kompot ayahuasca i napitak Yopo. Dakle, i onda nakon što Rick Strassman je napisao i knjigu DMT, duhovna molekula, koja je objavljena kod nas, koja se u stvari sastoji od mnogobrojnih znanstvenih dokaza i studija u kojima je nastojao pokazati i potkrijepiti svoje rezultate. Kakvi su bili njegovi zaključci s obzirom da je to prva velika znanstvena studija u novije doba koja se bavila i čak prvi put možda je locirala upravo tu jednu specifičnu tvar? Pa jedan od najbitnijih zaključaka koji je dan danas svi pobornici dimetiltreptamina ističu je činjenica da je potrebno, recimo tijekom ili intravenozne ili pušenja dimetiltreptamina, dakle potrebno je samo 9 sekundi da se on aktivira. Dr. Rick Strassman je uvidio da je tih 9 sekundi uvjerljivo najbrže vrijeme djelovanja bilo koje supstance koje ikad zabilježi i onda je samim time logično počeo istraživati zašto je to tako. Vrlo brzo je shvatio da iz nekog nepoznatog razloga mozak DMT kada uđe u ljudski organizam, mozak ga poput nekakvog usisivača i cijelog organizma vuče u sebe. Naravno, opet ga je zanimalo zašto je to tako, da bi kroz veći broj eksperimenata koje je naravno sadržano u toj knjizi, otkrio da je nakon šećera zapravo jedina prehrana mozgu koja je do sada otkrivena upravo dimetiltreptamin. Dakle, dimetiltreptamin ne samo da ne uništava mozak, nego je Strassman otkrio da dimetiltreptamin ima iznimnu mogućnost, odnosno iznimni potencijal da mozak obnavlja, pa je već u knjizi, naravno špekulirao, nije to tada mogao zaključiti, da bi DMT bio idealan lijek nakon teških moždanih udara, odnosno nakon recimo veće dugogodišnje konzumacije nekih puno štetnijih narkotika koje uništavaju moždane stanice. Dakle, već je tada vidio 94. da DMT kao takav ima ogroman znanstveni potencijal, a kako su se paralelno počele provoditi i studije vezane za kanabis, znanstvena zajednica je počela sve liberalnije, odnosno sve otvorenije gledati ka psihoaktivnim supstancama i kažem 1994. je početak nekakve nove ere proučavanja psihodelika. Ima li još nekih značajnih istraživanja koja vrijedi spomenuti u tom najnovijem razdoblju? Pa, mi sam malo prije onda spomenuo neka istraživanja vezana za John Hopkins sveučilište, dakle, proučavanja i psihoaktivne biljke, najčešće vezano za psilocibin. Dakle, rekao sam kako američka praksa izgleda, pa je njih više zanimala priča o štetnosti psilocibine. Otkrili su recimo na sad, mislim da je studija baš nedavno izašla, da je tek 0,3% iskustava vezanih za psilocibinske gljive, dakle ne za ekstrahirane psilocibine, nego za konzumaciju upravo gljiva, da je samo 0,3% iskustava negativno. I samim time su psilocibinske gljive, mislim da od 1.1.2019. su proglašene najmanje opasnim psihodelikom. No ono što je dosta bitna stavka je taj institut MAPS koji danas kroz svoju fondaciju, kroz određene donacije nastoji rebrandirati, odnosno repozicionirati status psihodelika u široj javnosti. A što je to i gdje je institut MAPS? To je multidisciplinarna asocijacija za istraživanje psihodelika, dakle američka zaklada koja okuplja desetke pa i stotine znanstvenika koji nemaju nekakav recimo profesionalni problem da istražuju psihoaktivne biljke, najčešće na subjektima, najčešće i na samim sebi. Dakle, MAPS, ono što je bitno kod MAPS-a je da svojim studijama koje provodi u
svojim prostorijama, pa ovako dosta subverzivno tjera i američke institucije da se odlučuju za slične studije na nekim drugim instancama, pa recimo jedan od primjera je istraživanje MDMA-a koje je FDA, koji inače nije baš previše otvoren za znanstvene studije na psihoaktivnim supstancama, dopustili su kliničko testiranje za 2020. Paralelno je MAPS pokrenio i inicijative za legalizaciju psilocibinskih gljiva diljem Amerike. Kažem, u Europi je dosta drugačija situacija, pošto takozvani portugalski princip, gdje u Portugalu su sve psihoaktivne supstance, odnosno kontrolirane supstance, kako god ih nazvali, su dekriminalizirane, pa je i Portugal jedna odlična meka za ispitivanje psihodelika u praksi, a kažem i Institut Göttingen u Njemačkoj također već duže vrijeme istražuje znanstvenici. Mislim da ima dosta tih svjedočanstava na TED Talks diljem Europe. Pa dobro, što su to svi ti istraživači onda istražili i što se za danas može reći da se zna o tome kako djeluju psihodelici, zbog čega su ih mnogi vidjeli kao tako dobre pomagače po pitanju stvari vezanih uz psihu, mozak? Koje su, da tako kažem, ono, ustanovljene karakteristike psihodelika o kojima danas pričamo, znači ovih specifične vrste koja ne spada u kategoriju nekakvih opijata koji samo čovjeka zapravo na neki način izbacuju iz ravnoteže, nego to su ove već sve nabrojane biljke na početku, da ne idemo opet u prošlost. Koje su, što zapravo se tu zbiva dobroga ili drugačijega ili zbog čega su toliko ljekovitih nekakvih osobina počelo se otkrivati? Evo za početak, dakle, Rick Doble preko tog instituta u MAPS-u je surađivao sa John Hopkins sveučilištem i napravili su jednu veliku studiju na psilocibinskim gljivama i na placebo, na placebo materiji koja je naravno služila kao nekakav kontrolni dio studije. Otkriveno je da je, mislim da je 30% bolji učinak na anksioznosti, antidepresivna svojstva psilocibinskih gljiva od ovoga placebo elementa. Dakle, samim time antianksiolitik i antidepresiv, prirodni antidepresiv gljive bi mogle biti korištene, naravno, kada bi određene američke institucije tako nešto dopustile. U Europi, kažem, puno su fleksibilnije. No, bilo je istraživanja koje su se protezile i na više godina i na veliki broj ljudi, pa čak i okupljale podatke od 100.000 ljudi, da bi uočavale dugotrajne neke učinke koje bi možda, jer takve promjene se naravno ne mogu uočiti mnoge vezane uz nekakve životne stavove, odluke u jednom danu, možda treba proći koji mjesec, možda koja godina. Pa kakva su tu iskustva, odnosno bolje reći zaključci? Kažem da, u SAD-u je praksa takva da mora sve proći klinička testiranja prije nego što bi nešto postalo legalno. U Europi možda malo bolje za promatrati učinke psihodelika, jer određene zemlje uzimaju kao terapeutsko sredstvo djelovanja psihodelike bez znanstvenih studija i onda samim time iz prakse možemo vidjeti određene benefite. Dakle, recimo primjer klinika Iboge u Češkoj, mislim da je i u Sloveniji da su postojale klinike Iboge, gdje su do 70% teških heroinskih ovisnika recimo je prestalo u doslovno dva dana djelovanja Iboge, odnosno Ibogaina, prestalo biti fizički ovisno o djelovanju heroina. Onda imamo neke primjere gdje se psihodelici koriste psilocibinske gljive najčešće. Kažem, ima primjera i sa LSD-em, no je nešto manje testiran, gdje psilocibinske gljive imaju iznimno dobro djelovanje na ljude koji su boljeli od PTSP-a, pa kao recimo i kanabis koji je prilično korišten u tome segmentu. Naravno, imamo čak bi odvojio kanabis kao jednu psihoaktivnu biljku od ostalih biljaka s obzirom na tisuće studija koje su vezane uz kanabis, no neke drugi psihodelici poput recimo i ovih, čak bi rekao ovih sintetičkih poput recimo ketamina i TCB-a također imaju veliku potencijal antidepresivnog djelovanja. Naravno, tu je i obsesivno-kompulzivni poremećaj u kojem također su zabilježene pozitivne stvari. Ova ispitivanja na većem broju ljudi, mislim da čak i
čak i neke europske agencije ih provode već desecima godina. Ta jedna londonska agencija svake godine uzima konkretnu psihoaktivnu supstancu i na nekim svojim okviru, nekih, mislim da je do 30.000 konzumenata otprilike, dakle to nisu znanstvene studije, to su više ovako ankete, no na to jednom velikom području, odnosno velikoj bazi ankete možemo također vidjeti pozitivne stvari. Kažem, primjeri su i za peyote, odnosno meskalin, također opsesivno kompulzivni poremećaj, recimo. Iako kažem, dok ne dođu ove studije koje će FDA odobriti, onda ne možemo biti 100% sigurni koja su pozitivna djelovanja, koja su negativna, jer postoji puno ovako kakofonije u nekom. Dobro, drugo je pitanje koliko je uopće moguće istraživati subjektivna iskustva, kao što su mnogi istraživači one teme iskustva bliske smrti, poput recimo nizozemskog kardiologa Pina Valomela istaknuli. Ako imate subjektivno iskustvo koje nema nikakvu težinu samim tim što je subjektivno, ne možete ga objektivizirati, ne možete ga u stvari ni istraživati, tako da ovdje u konačnici postoji granica istraživanja psihodelika, jer to je ipak tvar koja nešto ima utjecaj na svijest, nije u potpunosti znači nekakav mehanizam. Mogli bismo za kraj emisije ovako se vratiti u ovaj naš kraj. Vidjeli smo na početku jako puno svakojakih biljaka koje su rasle po obroncima, savanama, kraj mora i drugdje od Afrike, Azije, Amerika, Sibira, Australije i tako dalje. Kada pričamo o Hrvatskoj, koje su domaće psihoaktivne biljke? Pa ja ću najbolje da se uhvatim ovi koji su enteogeni vezani uz ove krajeve. Dakle, opet moram spomenuti što je enteogen. Terence McKenna tvrdi da su svojstva enteogena jako bazična za područje, odnosno podneblje u kojem ta biljka rase, i da čitavo djelovanje, psihoaktivno djelovanje, dakle taj jedan vizijski, odnosno promjena svijesti, taj jedan aspekt ima veze sa područjem u kojem biljka raste i u kojem se konzumira. Dosta poznata biljka, pa recimo vezana u srednji vijek, a da je najpotentnija i najbolja u ovim krajevima, je mandragora. Dakle, mislim da su zvali đavolja jabuka, da su zvali inkvizitori. Biljka koja ovako sa vanjske površine izgleda kao mrkva, kada bi se iščupala iz zemlje, ima muško i žensko tijelo. Neki kažu naravno da čak ta fizionomija njezinog ploda ima muška i ženska svojstva. Pošto su u srednjem vijeku psihoaktivne biljke su se, pa recimo, mazale ili direktno ili pomoću nekih derivata masti i slično na erogene zone, muškarci su ta sredstva mazali tada misleći da će najbolje djelovati ispod pazuha, dok su žene to činile na rodnici, i samim time kada bi se nešto nalik mrkvi sa ovako dosta drvenom jezom, drvenim plodom stavljalo na taj dio tijela, izgledalo bi kao da netko jaše metlu. Nakon jahanja metle, naravno, dolaze halucinacije, i to je ona priča o jahanju metle. No što je zanimljiva priča za mandragoru je da, pošto je jedan bazična biljka ne samo našeg dubrovačkog zaleđa, nego i Mediterana, no upravo Dubrovniku i crnogorsko zaleđe je najpotentnija. Kruži legenda da je Dubrovačka republika jedan značajan dio svog izvoza upravo temeljila na izvozu korijena mandragore, koji je i u pravo povijesti, odnosno u nekim ranijim vremenima, odvožen ka antičkom Egiptu. Samo ukratko. Sljedeća bitna biljka vele bilje, koja je ovako prilično povezana sa bunikom i sa južnoameričkom daturom. Njih definiraju ti iznimno potentni alkaloidi, hiociamin, skopolamin, atropin, harmalin, dakle, koji su određenim različitim postocima u tim dvima navedenim biljkama, dakle dosta ovako žestoke biljke koje su u Južnoj Americi korištene isključivo kao balansi u ceremoniji, kod nas su korištene kao ceremonijalni medij, onda možemo otprilike zamisliti koliko su žestoke bile ceremonije u ilirskom šamanizmu i u slavenskom šamanizmu u nekakvim našim predkatoličkim vremenima. Naravno, tu su i psilocibinske gljive koje su korištene praktički svugdje, a u našim krajima su korištene i muhare, dakle muskarin,
gljive koje bacaju u deliriju. Mislim da je Hrvatska kao takva i zemlja u okruženju da su dosta dobro podneblje za uzgoj psihoaktivnih biljaka i samim time naše tradicije su definirane korištenjem tih biljaka prije, naravno, inkvizitorskih vremena. Ratko, hvala vam na ovom iscrpnom sažetom i rekao bih imenima i terminima gusta nabijenom izlaganju. I do neke sljedeće prilike, doviđenja. A vama također doviđenja i hvala na pažnji. Naime, sve što ima veze sa svješću i fenomenima koje iz nje proistječu, naravno, opire se egzaktnosti. Čak i kada su neki aspekti egzaktno ustanovljeni ili statistički izmjereni. Što je uglavnom zato jer dublja razmišljanja o svijesti neminovno vode do zaključka da se u stvari sva percepcija odvija u našoj svijesti, što pak znači da se tamo nalazi naš doživljaj svijeta, na izgled stalan i postojan, ali u biti u stalnoj promjeni. Tamo se naravno nalazi naš doživljaj sebe, kojim si baš ne činimo uvijek uslugu. I možda tisućljetni suživot ljudi i psihodeličnih biljaka govori da su te za nas danas novo otkrivene spoznaje odvijek bila način kako je čovjek pokušavao sebe integrirati sa svijetom kroz neki vid dubljeg razumijevanja i jednog i drugog, znači i samog sebe i svijeta, izvan možda ustaljenih obrazaca razmišljanja i interpretacija. Možda, a možda je tek vrijeme za laku noć.